Prvi put ove godine smo u okviru konkursa za finansiranje nevladinih organizacija, odnosno udruženja građana, izdvojili iznos od 800.000 dinara za finansiranje udruženja iz oblasti i organizacije iz oblasti zdravstva. Do sada je podneta jedna prijava koja je potpuna i u pitanju je Međunarodni kongres, odnosno Svjetski kongres urgentne medicine, koji će se održati od 23. do 25. maja u Pirotu. To je drugi ovako značajan skup koji, što se tiče oblasti medicine, koji se organizuju u Pirotu. 2017. godine, kao što se sećate, mi smo imali Svjetski kongres kardionefrologije, bilo je 20 predavača iz sveta i preko 150 učesnika iz zemlje i naravno iz Pirota. Takođe i ove godine imat ćemo jedan značajan skup, Međunarodni kongres urgentne medicine u organizaciji udruženja specijalista urgentne medicine Srbije i u organizaciji udruženja koje se bavi hitnim stanjima iz Sofije i naravno uz podršku grada Pirota. I prema najavama također očekujemo preko 20 vodećih stručnjaka iz oblasti urgentne medicine, profesora, doktora nauka iz čitavog sveta i također naših vodećih stručnjaka iz Srbije.